Lepi pozdrav za sve gledaoce Arena e-sporta. Moje ime je Neda Luković i donosim vam najnovije vesti iz oblasti gaminga i e-sporta. Početkom 2021. godine je kineska organizacija FPX formirala svoju Counter-Strike diviziju. Nakon nekoliko mešovitih rezultata, ipak nisu bili zadovoljni i odlučili su da raspuste ceo CSGO sastav. Kineska organizacija, najpoznatija po svom League of Legends sastavu, je početkom godine formirala Counter-Strike i Valorant divizije koje su se takmičile unutar Evrope. Ipak, rezultati nisu bili zadovoljavajući, zbog čega su čelnici FPX-a rešili da kompletno obustave CSGO projekat. Sve je počelo preuzimanjem sastava od Godsenta, kome je prvih nekoliko meseci nedostajao in-game lider. U procesu pronalaženja poslednjeg dela slagalice, generalni menadžer ekipe doveo je Sanija i Chris J-a koji su napustili ekipu nakon veoma kratkog perioda. Finalni izbor sveo se na srpskog in-game lidera Luku Emi Vukovića, koji je više od 6 meseci uspešno predvodio ovaj sastav. Polovinom oktobra sa organizacijom su se rastali Petar Peca Marković kao i trener ekipe Devilwalk, a nakon samo nekoliko nedelja na Twitteru je objavljeno i raspuštanje celokupnog tima. Iako je za vreme svog postojanja FPX uspeo da ostvari prvo mesto na Snow Sweet Snow turniru, ostali rezultati nažalost nisu bili dovoljni da zadovolje apetite ove kineske organizacije, zbog čega je i doneta ovakva odluka. Kap koja je prelila čašu je definitivno neuspeh organizacije da se kvalifikuje na CSGO Major, što je bio i njihov glavni cilj za ovu godinu. Kao što je to rečeno u prethodnim vestima, Magisk, Dupri i Zonik odlaze iz Astralisa. Nakon samo nekoliko dana smo dobili vesti o njihovom novom angažmanu. Početkom 2022. godine će preći u Vitality. Proteklih nekoliko meseci u Counter-Strike svetu najaktuelnija tema bila je potencijalni raspad legendarne petorke Astralisa. Nakon brojnih spekulacija i nagađanja, to se i dogodilo. U ekipu su dovedeni Config, BlameF kao i trener Ave, dok će im mesto ustupiti Magisk, Dupri i Zonik, koji se godinama nalazio na trenerskoj poziciji. Nije se dugo čekalo na novosti o njihovom narednom angažmanu. Kako francuski portal OnePV prenosi, danski trio će nakon isteka ugovora sa Astralisom na kraju 2021. godine potpisati za francuski Vitality, koji će preći na internacionalni sastav. Igrači koji će im ustupiti mesto u startnoj postavi su Shox i Kyojin. Ovaj transfer će označiti kraj dvogodišnjeg delovanja Shoxa unutar organizacije. U proteklom periodu pomagao je ekipi da se popnu na pobedničko postolje mnogih turnira, od kojih su najznačajniji Epicentar 2019. i Peking 2020. kao i Blast Premier Fall Finals 2020. godine. Nakon mesec dana spektakla, Worlds je konačno završen. U finalnom okršaju našle su se ekipe Edward i Damwon Gaming, gde je Edward Gaming odneo pobedu rezultatom 3:2. Nakon mesec dana uzbudljivih mečeva, Worlds je konačno krunisao svoje ovogodišnje šampione. U velikom finalu suočili su se Damwon Gaming i Edward Gaming. Bilo je potrebno svih 5 partija kako bi se odlučilo ko će sa sobom poneti prestižni trofej, kao i nagradu od vrednosti od gotovo $500.000. Finalni okršaj je još jednom oborio rekord gledanosti sa čak 4 miliona istovremenih gledalaca. Fanovi i analitičari širom sveta su već unapred otpisali Edward Gaming, ali kada je meč počeo, situacija je izgledala znatno drugačije. Damwon je od početka takmičenja pokazivao dominantnu igru, zbog čega se očekivalo da će u velikom finalu savladati Edward bez većih problema. Sa druge strane, kineska ekipa je imala dosta poteškoća tokom svake faze, zbog čega su opravdano u ovaj duel ušli kao autsajderi. Celokupna serija bila iscrpljujuća. Obe ekipe su pokušavale da zauzmu svaki objektiv na mapi, zbog čega su partije bile itekako interesantne za gledati. Svaki meč odigran je strpljivo, što je na kraju dovelo do toga da se ishod velikog finala razreši u odlučujućoj 5. partiji. Sa početkom poslednjeg gejma, Edward je veoma rano preuzeo inicijativu koju do samog kraja nije ispustio. Postepeno su zauzimali objektive, što im je dalo dodatnu prednost u odlučujućem teamfightu kada su slomili odbranu svojih protivnika i ostvarili san za koji niko nije verovao da je moguć. Ovime je završeno svetsko prvenstvo za 2021. godinu. Međutim, igrače Mobile Legendsa njihovo takmičenje tek očekuje. Mobile Legends Bang Bang World Championship će ove godine biti organizovan u decembru sa nagradnim fondom od $800.000, što će predstavljati apsolutni rekord ovog još uvek mladog naslova. Turnir će se odigrati u Singapuru i okupit će najbolje ekipe širom sveta. Završen je Stockholm Major.
Prvi major nakon 2 godine. Finale je bilo onako kako smo svi priželjkivali. G2 protiv Navija, Nikola protiv Simpla. Međutim, rezultat nije otišao u korist naših momaka. 7. novembra 2021. godine san svih domaćih CSGO navijača bio je na samo korak od ostvarenja. G2 Esports, za koji nastupaju Niko, Hunter i Nexa, plasirao se u veliko finale PGL Majora u Stokholmu, gde ih je sačekala najbolja ekipa sveta, Natus Vincere. Uprkos tome što su naši momci pokazali odličnu igru, Navi je još jednom dokazao zbog čega su bili apsolutni favoriti u ovom okršaju, uzevši meč u samo 2 odigrane mape. G2 je iznenadio sve prisutne izborom Ancienta, na kome je ovaj duel i počeo. Prvo poluvreme bilo je ujednačeno i napeto za oba sastava. Srpsko-francuska ekipa je silovitim napadima uspela da ostvari 7 rundi na te strani, što nažalost nije bilo dovoljno da se pobedi prva mapa. Iako je na Ancientu CT strana favorizovana, Navijevi napadi su predstavljali nepremostivu prepreku za G2, zbog čega su uspeli da izbore samo 4 runde u drugom poluvremenu. Nakon kratke pauze prešlo se na Nuke, mapu na kojoj i CIS organizacija ima veličanstven niz od 17 vezanih pobeda. Ipak, kada je meč počeo, situacija je izgledala znatno drugačije. G2 je uspeo da otvori sa pobedom od 10-5 u prvom poluvremenu, što se smatra kao sasvim dovoljna zaliha pred prelazak na te stranu. Međutim, Navi je još jednom pokazao nadmoć i uz pomoć nekoliko fantastičnih poteza ovaj meč odveo u produžetke, nakon kojih su podigli pobednički trofej vredan $1 milion. PGL Major u Stokholmu definitivno će ostati upamćen kao najvredniji major ikada, sa nagradnim fondom od $2 miliona, kao i po rekordnoj gledanosti koja je premašila čak i The International. Uz pomoć popularnih streamera koji su prenosili veliko finale, ova brojka dostigla je cifru od preko 2.700.000 istovremenih gledalaca. Međutim, postojali su i određeni problemi na koje se publika manje obazirala. Najmlađi igrač Navija, Bit, odbijen je za svoj potpis zbog navodne sličnosti sa simbolom Bitcoina, zbog čega je bio prinuđen da Valveu pošalje ispravljenu verziju. Takođe, popularni kasterski duo James Bardolph i DDK izazvao je veliku polemiku na Twitteru kada su objavili kako im je od 7 play-off mečeva dato da rade samo jedan, što su smatrali kao veliku nepravdu. James Bardolph oštro je kritikovao organizatore turnira, čemu su se pridružili i njegovi brojni fanovi. Uskoro nas očekuje najveći PUBG turnir. Počinje 19. novembra i traje do 19. decembra. Obuhvata 32 ekipe širom sveta, a nagradni fond iznosi čak $2 miliona. Najveći PUBG turnir u godini samo što nije počeo. 32 ekipe iz 4 različite regiona koje su prošle kroz kvalifikacionu fazu su konačno stigle do velikog finala koje će odlučiti apsolutnog šampiona 2021. godine. Turnir će početi 19. novembra kada će biti odigrani uvodni mečevi i trajeće sve do 19. decembra kada je i zakazano veliko finale. PGC će se odigrati u Koreji sa početnim nagradnim fondom od preko $2 miliona. Nalik na The International, nagrada će biti povećana za 30% od ukupne prodaje u okviru PGC prodavnice koja uključuje in-game kozmetičke predmete. Sam turnir biće odigran u 6 faza, čime će svaka ekipa dobiti podjednaku šansu kako bi se kvalifikovala za veliko finale u kome ima samo 16 mesta. Za razliku od ostalih popularnih e-sport naslova, finalni okršaj će trajati čak 3 dana u kome će biti odigrano 15 partija. Svaka od ekipa koja se bude takmičila u finalnoj borbi ostvarit će određeni broj poena na osnovu postignutog plasmana. Po završetku 15. partije biće objavljena konačna tabela nakon koje će se znati tačan poredak ekipa kao i ovogodišnji šampion koji će sa sobom poneti najveći udeo u nagradnom fondu. I za kraj 2 kratke vesti. Saradnja između popularne pop pevačice Rijane i Riot Gamesa i pranje para na Twitchu. Samo nekoliko dana pred zvanično lansiranje animirane serije Arcane, koja je posvećena imaginarnom League of Legends svetu, Riot Games je sklopio još jedno partnerstvo koje je značajno doprinelo uspehu njene premijere. Kozmetička kolekcija popularne pop pevačice Rijane
pod nazivom Fenty Beauty našla se među partnerima koji su podržali najnoviju inicijativu Riota. Predstavnici Fentyja su za vreme premijere u Los Angelesu organizovali predstavljanje kao i VIP tretman za nekolicinu srećnika koji su uspeli da se izbore za svoje mesto. Sama premijera doživjela je veliki uspeh sa pregršt pozitivnih komentara širom društvenih mreža, zbog čega celokupna zajednica sa velikim nestrpljenjem očekuje nastavak. Proteklih nedelja popularni Twitch streameri bili su svedoci sve većeg broja donacija putem Bitsa. Iako su mnogi gledaoci smatrali da su njihovi omiljeni kreatori sadržaja svojim kvalitetom zaslužili ovaj vid podrške, stvar je totalno drugačija. Sa objavljivanjem poverljivih Twitch podataka početkom oktobra, grupa hakera došla je u posed velikog broja kreditnih kartica koje su iskoristili kako bi stekli finansijsku dobit. Uz pomoć popularne opcije Bits su streamerima donirali velike svote novca, ali uz dogovor da 80% od ukupne donacije vrate donatoru. Navodi se kako je ukupna svota opranog novca iznosila više od $10 miliona. Nakon nekoliko dana nekolicina streamera prijavila je slučaj nadležnim organima, zbog čega je u toku istraga protiv počinioca ovog krivičnog dela. Ovo je bilo sve od Vesti za danas. Hvala vam na pažnji i vidimo se sa narednim vestima u petak.